अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हम आजकल Huzur kaže mi ovih dana u islamskom mjesecu Rabiul Evelu mi prolazimo kroz taj mjesec. Islamski svijet, pogotovo u Indiji i Pakistanu, važnost ovog mjeseca je zbog činjenice u tome zapravo da svuda širom svijeta pogotovo se smatra na nekim mjestima da je u ovom mjesecu bio rođen časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Prema jednom istraživanju oni kažu, Sahibzada u Sirat Hatimu Nebina on je napisao da u skladu prema istraživanju drugog jednog učenjaka, to je bio 9. Rabiul Evvel. U svakom slučaju, Rabiul Evvel, mjesec Rabiul Evvel je mjesec u kojem je naš učitelj i vođa Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu alejhi ve sellem bio rođen. Međutim, vrlo je tužno kad vidimo stanje muslimana i da oni proslavljaju ovaj dan dobročinitelja cijelog čovječanstva, časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, među njima među muslimanima izgleda da su njihova srca rastrgana u komadiće. Tako je stanje i slika njihovog srca. Allah dželešanu u pogledu muslimana sami i njihovog odnosa spominje ovu odliku i kaže oni su u prevodu znači vrlo su pažljivi i nježni i blagi odnosu jedan prema drugom, međusobnom odnosu. Da ne govorimo ni o nekakvoj milosti među njima sada, oni su jednostavno žedni krvi jedan drugog sada. Svaki dan dolaze vijesti gdje stotine muslimana ubijeni od ruku muslimana. I ova stvar je takva koju Allah dželešanu i njegov vjerovjesnik uopšte ne vole. I ovo su stvari da ako ovi ljudi čine nepravdu, ova stvar je učinjena u ime Allaha, oni ovo čine u ime Allaha i njegovog poslanika, i muslimani ubijaju muslimani u ime Allaha, u ime Boga.
tog Boga koji je Rabul Alemin, gospodar svih svjetova i Rahman, milostivi, samilosni, darovac bez traženja, i koji je i Rusula poslanika koji je milost za cijelo čovječanstvo u njegovo ime. Počinjene su ove nepravdi i mučenja od strane ovih ljudi koji prema ljudima koji su potpuno bezgriješni, žene, djeca, i oni su izbačeni iz svojih domova, izbacuju ove žene i djecu iz njihovih domova i ubijaju ih, jednostavno ih kolju, kao da u ime Allaha i njegovog poslanika. Sve su ove stvari učinjene, oni ovo čine sve stvari sa takvom tvrdoglavošću i upornošću i takvom bezobraznom odvažnošću, za koje Allah dželešanu kaže da će vas te stvari odvesti u džehennem. Ako ubijete jednog nevinog muslimana, ne možete izbjeći vatru džehennema. Međutim, ovi takozvane vođe religije, koji su postali vođe radi sebe, oni daju izazov od džennetovim ljudima, a ljude bacaju u ove loše postupke, ove loša djela. Ovi ljudi su dali toliko loše ime islamu da danas nemuslimanski svijet, kad im se kaže ime islama, prva stvar koja pojavljuje u njihovom umu je da su to nepravedni i divlji postupci. Da, tu je jedna stvar na ovim takozvanim muslimanskim vođama, da oni se okupljaju zajedno, ili ulema, oni se okupljaju zajedno i savjetuju jedan drugog da sarađuju jedan drugim o jednoj stvari, a to je stvar protiv koje je Allah dželešanuhu i njegov poslanik su naredili ljude protiv toga, da je to suprotno, da je to nepoželjno i suprotno onom što je učenjeno. Kad je Allah dželešanuhu rekao poslaniku da će biti, kad bude takvo stanje među muslimanima, kad njihova srca budu rastrgana u komadiće i njihovo stanje će biti takvo da su njihova srca odvojena jedno od drugog, oni će presjecati vratove jedni drugima, i muslimani su pod utjecajem takozvane uleme, oni koji misle da imaju uputu, kad ljudi budu išli k njima da traže uputu od ovih ljudi. Međutim, ovi ljudi, stanje ovih ljudi i takozvani ulemi učenjaci će također biti takve da će raditi iste stvari koje ljude udaljavaju od Boga. Zapravo, njihovo stanje će biti još gore nego običnih muslimana. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ulema, to jest u prevodu, ulema, učenjaci, pod kapom nebeskom oni će biti najgora stvorenja. Zašto? Zato, on je rekao, što su ovo ljudi koji stvaraju krize i oni će biti izvor i povod svih ovih kriza. Ovo je ono što vidimo kod većine uleme, takozvane uleme danas, da umjesto da ugase vatre, oni zapaljuju, oni pale i još dalje potpaljuju, raspaljuju. Časni poslanik, slikajući sliku ovog scenarija, on kaže muslimani koji imaju stvarno ljubav prema islamu ne trebaju biti razočarani. U to vrijeme Imam Mahdi i obećani Mesija će doći, koji će u pokornosti sa svome učitelju i uputi njegovoj doći da upućuje muslimane i nemuslimane. On će upućivati ljude u istinsko učenje islama. I prelijepo svjetlo učenje islama, on će upoznati ljude s tim i onda ponovo on će učiniti ih da budu jedinstvena ujedinjena zajednica. Međutim, kao što sam rekao, upravo ova stvar je stvar koju takozvana ulema, oni se ne slažu o tome i isto tako zavode
obični muslimani, govoreći im pogrešne stvari, i oni nastoje da stvore situaciju nereda i mučenja. Oni se igraju sa osjećanjima ljudi i govore im ove stvari s ciljem da stvore uzbuđenje koje ne postoji. Svaki musliman vjeruje u ovu stvar. Svaki musliman vjeruje u ovu stvar. I bez potpunog vjerovanja u to, nijedan musliman nikada ne može biti nazvan muslimanom. Da je časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je Hatemun Nebijin, pečat svih poslanika, i da je šerijat, vjerski zakon, došao do svog vrhunca i u potpunjenosti kroz njega. Međutim, ovi stvaralci smutnji, takozvana ulema, oni postiču osjećanja i strast ljudi o ovome i kažu da Ahmedi muslimani ne vjeruju u Hatmu Nebuvat, da je časni poslanik pečatih poslanika. I oni govore, Huzur kaže neka je prokletstvo onima koji lažu. Šta drugo možemo reći? Oni ljudi koji sebe nazivaju Ahmedi, a ne vjeruju da je časni poslanik Hatemun Nebijin pečatih poslanika, taj je potpuno nevjernik i on je loša osoba i potpuno izvan okrilja Islama, i džemat Ahmedija nema nikakve veze s takvom osobom. Da, stvari u tome da Ahmedi muslimani, oni definišu Hatme Nebuvat na taj način koji je časni poslanik lično spomenuo i koji je Allah dželešanu spomenuo u časnom Kur'anu također. Sada nijedan poslanik ne može doći koji će biti izvan ovog zakona i upute koju je dao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i a koju mu je dao Bog. U jedno vrijeme časni poslanik je jedan put rekao da je Hazret Ebu Bekr najistaknutiji član zajednice, osim ako tu ne bude poslanika. Osim da ne bude poslanika. Dakle, on nije zatvorio vrata poslanstva. Međutim, ako bilo ko ide izvan učenja časnog poslanika, takav poslanik ne može doći. Nikakav novi šerijat, nikakva knjiga upute, nikada ne može više doći niti da vjerujemo u nju. I ako vjerujemo da je Hazret Mirza Ghulam Ahmad iz Kadijana, da je poslanik i Mesija, mi vjerujemo njega, držeći ga da je on u potpunoj pokornosti i poslušnosti časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je također bilo vjerovanje prethodnih učenjaka, Šavelullah Dehlevi Tifamit Ilahi, on je napisao u svojoj knjizi da poslanici su se zaključili, završili sa mnom. To ne znači da nikakva osoba nikada ne može doći i neće doći, koja će biti koju će Allah dželešanuhu dati novi šerijat, novi zakon. Nikakav takav poslanik neće doći i ne može doći koji će donijeti novi šerijat. Međutim, osim toga, poslanik može doći. Slično tome, Hazret Ajša Sidika radijallahu anhu je rekla, obraćajući se jednom ashabu, i kaže, vi možete zvati časnog poslanika Hatemul Enbiya, pečat poslanika, ali nemojte reći da neće biti poslanika poslije njega, poslije časnog poslanika. Dakle, ako mi vjerujemo da se Hazret Ghulam Ahmed je Mesija, Imam Mahdi, i mi mu dajemo status poslanika, onda je ovo dato u potčinjenosti časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tako, zato ova ulema koji na ovom osjetljivom pitanju oni zavode ljude i odvode na krivi put. Oni za Ahmedi muslimane koriste riječ Kadijanije i proglašavaju da Hazret Mirza Ghulam Ahmed da mi proglašavamo Mirza Ghulam Ahmeda poslanikom. Sve ove stvari koje oni govore nije ništa drugo nego stvaranje smutnji. Vlada Pakistana
ima veliki ponos, jako se ponose što kažu da su riješili 90 godina stari problem, a sada je 125 godina da ovo pitanje Hatme Nebuvata, da je potpuno riješeno za sva vremena, oni se tako hvale. I ovoj stvari, ovoj tački učenjaci Pakistana i neki vladeni službenici, oni potiču osjećanja i ljubav i strasti javnosti. Ovo je njihovo stanje o kojem je časni poslanik dao predskazanje. I općenito stanje muslimana, umjesto da slušaju ljudi, da slušaju iznošenja ovih učenjaka i uleme, oni trebaju vidjeti da li ovo određeno vrijeme zaista ne zahtjeva da reformator dođe kojeg je predskazao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da on učini muslimansku zajednicu jednom jedinom zajednicom. Sigurno je zaista ovo to vrijeme i Allah dželle šanuhu ispunio svoje obećanje. I predskazanje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je upotpunjeno i ispunjeno. Međutim, ova ulema, takozvana ulema, neće vjerovati. Zato njegovo rukovodstvo će onda ispasti im iz ruku. Oni nastavljaju poticati muslimane. I u Pakistanu, kao što sam spomenuo, Huzur kaže da zakon zemlje im također daje potpunu slobodu da s vremena na vrijeme oni dignu se protiv Ahmedi i muslimana zbog ovih pogrešnih optužbi. Ahmedi, oni onda se dignu protiv Ahmedi i muslimana i koriste vrlo uvredljiv jezik. Međutim, ovo nemoralno ponašanje ovih ljudi, oni su možda smatraju se blagoslovljenim u tome, ali mi ne možemo da se nadmećemo s njima o ovim prostim stvarima. Pozivajući se na 12. Rabiul Awal u ime časti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u ime Hatemu Nebuvata u Pakistanu prije nekoliko dana u Dulmial, u Begabons, ovi ljudi su protestovali i napali su Ahmedi džamiju i unutra su bili Ahmedi muslimani. Ahmedi nisu dozvolili im da uniđu i zaključali su vrata. Međutim, na nalog policije, kad su Ahmedi otvorili vrata, oni su otvorili vrata pod uvjerenjem da će policija zaštititi džamiju. Međutim, onda su ovi huligani ušli u džamiju i policija je samo stala na jednu stranu, na njihovu stranu. Sam namještaj u džamiji oni su izbacili napolje. Na ovaj način oni sami misle da su učinili veliku uslugu u islamu prema njihovom bolesnom razmišljanju. Bilo kako bilo, mi nećemo se boriti sa zakonom, mi imamo svoj način. Što se tiče materijalnih stvari, mi se ne brinimo o tome. Oni su nanijeli veliku štetu i to jesu učinili. Da, što se tiče vjerovanja i što se tiče čvrstog i stražnog vjerovanja u časnog poslanika i vjerovanja u jednog Boga. Što se tiče stavljanja tog vjerovanja u našem srcu, mi možemo, zbog tog vjerovanja smo spremni da položimo svoj život, ali nećemo odustati od tog vjerovanja koji je čvrsto u našim srcima. Mi to cijelo vrijeme govorimo i mi se žrtvujemo radi la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, da niko nije vrijedan obožavanja i Muhammed je Allahov poslanik. Mi nećemo odustati od toga. Oni samo proslavljaju ovaj dan, okupljaju se zajedno i drže govore i većina njihovih govora u Pakistanu to nije ništa osim uvreda protiv Ahmedi muslimana. I njihovi govori su puni uvredljivog jezika protiv Ahmedi muslimana. I samo privremeno oni izražavaju svoju ljutnju i koriste prljav jezik i oni misle da su učinili veliku uslugu islamu. Međutim, stvarni zadatak služenja islamu, to je poduzeo jedino džemat Ahmedija i u vrijeme
na početku u toku vremena obećanog Mesija alejselama, kad je on tvrdio i rekao da Allahova jedinstvenost i čast časnog poslanika, obećanog Mesija je rekao, ja sam došao da to utemeljim i ja sam došao da oživim religiju islam. I to će se dogoditi kroz mene, preko mene. U to vrijeme, u toku drugog hilafeta, u jedno vrijeme, kad je protiv časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nemuslimani u svojim knjigama i novinama koristili vrlo ružan jezik, potpuno prljav jezik je upotrebljamo u to vrijeme. Kalifatul Mesih II je u to vrijeme na velikoj skali u Indiji započeo održavanje konferencije o danu rođenja časnog poslanika i Ahmedi i ne Ahmedi su rekli vi trebate zaboraviti svoje međusobne razlike, trebate se okupiti zajedno i da branite čast časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i put islama. I na vrlo velikoj skali on je naložio da se ovi skupovi trebaju održavati redovno. Međutim, on je također pozvao fine ljude između nemuslimana. Ovo je put vjere, jer i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jer mi trebamo vjerovati čvrsto u njega i da zaštitimo čast časnog poslanika i dostojanstvo. Međutim, Hazreti Muslima ovdje je rekao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, njegove naklonosti su za sve ljude cijelog svijeta, on je milo za cijelo čovječanstvo. Zbog toga nemuslimani koji su dobri ljudi trebaju također doći da izraze dobar karakter od časnog poslanika i mnogi nemuslimani obrazovani ljudi među njima također dođu i došli su i pročitali su članak o dobrom plemenitom životu časnog poslanika. I 1928. kad se je održao ovaj skup u Kadijanu, Hindu, jedan poet, pjesnik, on je napisao 2 strofe po ime o časnom poslaniku, hvala časnog poslanika, i pod uputom drugog halife ova konferencija, ovaj skup se održao uprkos načelnih razlika među muslimanima. Ahmedi, uključujući neku ulemu, i jer neki među njima su se suprotstavili na Ahmedi koji su bili, međutim bilo je takvih ljudi koji su učinili uspješnim ove napore i novine su također dali vrlo dobar komentar i objavljene su neke članke. Jedan novine Maštik i Burpur 21. juna 1928. su rekli i kazali su u Indiji, ova historija će se uvijek ostati živa, da je tog dana naš Hazret časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vođa ovog svijeta i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenut na jedan način ili drugi i sve dominaciju islamu. U svakom gradu je učinjen napor i svako nastoji da u njihovom gradu taj govor o časnom poslaniku bude najvažniji. Neki su dali postere, javili postere i neki su se suprotstavljali tome. Neki su također poslali govore za objavu. Ovo su jedne novine kažu, to su vrlo glupavi ljudi, nerazboriti ljudi koji ne znaju naše vjerovanje. Naše vjerovanje je da svako ko vjeruje u la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah, on je taj koji će biti uspješan. U svakom slučaju on kaže 17. juna po uspješno završetku dželse mi čestitamo imamu džemata, poglavaru džemata Hazreti za Mahmud Sahib, i bilo šija ili suni, slično 2-3 puta, da se oni, ako se oni i da se okupe svi na jedno mjesto, onda nijedna sila neće biti u stanju da se suoči sa islamom u ovoj zemlji. Onda u jednim novinama drugim il Kalkate, sultan je naziv novina, oni su napisali 21. juna, ovo je Bangali su novine, da je džemat Ahmedija 17. juna
održali su konferenciju o plemenitom skupu, o plemenitom životu i liku časnog poslanika i kaže mi smo primili vijest da su svi njihovi skupovi na ovu temu bili vrlo uspješni. Ovo je stvarnost da u ovom pogledu Ahmedi su postigli jako puno uspjeha koji nikada prije nisu postigli. To pokazuje da džemat Ahmedija iz dana u dan postaje sve više moćnija i u srcima ljudi ima svoje mjesto, svoj položaj. I mi priznamo ovu moć i ovaj dojam i želimo svaki uspjeh. Da ovo su napisale neke od novina i drugi ljudi su također potpomogli da podržali naš put, zato što je to bilo pitanje časti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, džemat Ahmedija. Mi nemamo potrebe da nas bilo ko cijeni, da izrazi ovaj napor Hazret Khalifatul Mesih drugog koji je on učinio, on je to učinio u svrhu da oni koji su protiv islama i oni ljudi koji se ismijavaju nad plemenitim primjerom časnog poslanika trebaju znati kakav je stvarni položaj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I o ovoj stvari muslimani su svi ujedinjeni. U Kadijanu neki Hindu su održali govore na takvim govorima. Al-Fazl pogotovo je izišao sa posebnim izdanjem o Hatmu Nebin. Poslije toga džemat Ahmedija muslima su održavaju redovno ovaj skup o danu rođenja Muhameda alejhi selama. 3-4 tačke koje je on dao za ovu svrhu. Da umjesto samo 12. aprila ovi skupovi trebaju se održavati u cijelu godinu. Ove su tačke također uključene. U svakom slučaju, uz istoriju Ahmedijata ovi skupovi se održavaju sada Allahovom milošću više od 200 zemalja gdje god je Ahmedija džemat utemeljen, ovi skupovi se redovno održavaju. I ako Bog da inšala, Ahmedi muslimani su ti i oni će biti u položaju koji će biti oni koji imaju stvarno shvatanje o visokom položaju časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i oni su u potpunosti upoznati i predstavljaju stvarni položaj časnog poslanika ljudima svijeta. Ovo je zbog činjenice da imam ovog doba, uputa ovog doba, vodič ovog doba, pobećani Mesija alejhi selam, on nam je rekao da ako hoćete da se približite Bogu, da spoznate Boga, onda se morate čvrsto držati i da budete povezani s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Jer njegov put je put spasa i upute i uspjeha. I on je rekao, on je taj, on je jedan i on nikada ništa nije rekao da sebe hvali. On je uvijek obećan Mesija uvijek izražava veličanstvenost časnog poslanika, da nije rekao ništa da sebe hvali. Dakle, da pobijemo ove optužbe, da mi ne vjerujemo da je časni poslanik Hatem Nebin pečat svih poslanika. I Hazret obećan Mesija alejhi selam vezano za to kaže, i ova stvar treba da zapamtite, da ja, obećan Mesija kaže, i moja zajednica, ova optužba je dignuta protiv nas, da mi ne vjerujemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem Hatem Nebin. Ovo je velika izmišljotina i laž. Način na koji sa sigurnošću i uvjerenjem i punim razumijevanjem mi vjerujemo da je časni poslanik, da je Hatem Nebin, i mi vjerujemo da je on takav, to i mi na jedinstven način, mi neuporedivo, mi nijedan hiljaditi dio ljudi nemaju toga, oni nemaju ovo razumijevanje i ne mogu razumjeti tajne konačnosti poslanika. Oni jednostavno nešto su čuli od svojih predaka, čuli su neku riječ, a potpuno su neupoznati o stvarnosti toga i oni ne znaju šta je stvarno značenje konačnosti poslanstva, šta je značenje toga istinsko pravo. Znači, mi sa punim razumijevanjem, punim uvjerenjem koji je najbolje poznat u Allahu dželešanu, mi vjerujemo da je časni poslanik Hatem Nebin i Allah dželešanuhu
je otvorio ovu stvarnost u Hatma Nebuvata na takav način da ovo razumijevanje koje je nama dato, mi izuzetno uživamo to u izuzetnom jedna osoba ne može misliti o tome osim one osobe koja se zasiti napise ove fontane. Oni ljudi koji nas proglašavaju da negiramo Hatma Nebuvata, oni su sami slijepi i njihova srca su prazna. Osim uzdizanja slogana i stvaranja smutnji i nereda, ništa drugo oni nemaju. Je li to slučaj da je poruka Islama da koju Ahmedija džemat pronosi i širi svuda u svijetu, zar to nije dovoljan dokaz da Hatimul Enbiya Muhammed Rasulullah sallallahu alaihi ve sellem da dova koju je on učinio za svoje sljedbenike, da džemat Ahmedija dobiva blagoslove te dove. I opisujući stvarnu prirodu Hatma Nebuvat, obećani Mesija alejhi salam kaže: Allah dželešanuhu je nama dao takvog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem koji je konačnost to jest najbolji od mu'minana, vjernika i najbolji od stvorenja i također najbolja knjiga je njemu objavljena koja je konačna knjiga i koja sve uključuje i časni poslanik sallallahu koji je Hatamun Nebijin i poslanstvo se završilo kroz njega, nije bilo završeno na način kao kad nešto zadavite i nešto bude završeno. Takav kraj nije vrijedan hvali. Značenje konačnosti poslanstva kroz njega znači da sve izvanrednosti poslanstva su bile postignuto od strane njega, on je postigao sve te vrhunce i sve stvarnosti koje su date svim poslanicima iz bilje, nekima su dato ovo, nekima ono, sve te tačke izvanrednosti su bile stavljene zajedno u časnom poslaniku. I prirodno kao rezultat toga on je proglašen kao Hatamun Nebijin, konačno svih poslanika i svo razumijevanje, znanje i mudrost dovršene su časnom Koranu i časni Koran je također Hatamul Kutub na taj način, on je konačna knjiga. Onda, opisujući položaj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija kaže da živi poslanik za sva vrijeme je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a Sveti Mesih Maud kaže da ovi preostali Jevreji od plemena Izraela i ovi kršćani koji nazivaju Božjim sinom, mogu se nadmetati sa mnom. Nijedna osoba se ne može nadmetati sa mnom. Onda ovo je dokaz čuda časnog poslanika. Dobro je utemeljen i utvrđen da čuda časnog poslanika, časnog poslanika su takvi koji mogu da se pokažu, koji se mogu pokazati na ruci njegovih sljedbenika, njegovog sljedbenika. Dakle, sva čuda koja su meni data, obično se kaže, i ovo predskazanje o znakovima koji su meni data, to je zapravo živa čuda časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Jedan sljedbenik nijednog drugog poslanika ne može tako tvrditi da može danas proglasiti, da može i on također imati ovu duhovnu moć poslanika kojih slijedi i nije u stanju da to pokaže. Ova čast jedino pripada islamu i to dokazuje da živi poslanik za sva vremena je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zato je njegova duhovna moć i kroz njegov dah postoji neko ko cijelo vrijeme upućuje ljude. I u pogledu položaja i statusa časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u njegovoj ljubavi da se bliži Allahu i da budemo zasićeni Allahovom ljubavlju, on je spominjući ovu tačku obećani Mesija alejhi salam kaže: u hadisu je spomenuto
da Allahovi blagoslovi nisu bili tu, nijedna osoba, ne budu tu, nijedna osoba ne može postići spas. Samo spas se postiže Allahovim blagoslovom. Slično tome nalazimo iz hadisa da je Hazreti Ajša, Sidika radijallahu anhu, pitala časnog poslanika: o Božji poslaniče, je li takvo stanje i s tobom, da ako Allahovog blagoslova ne bude, nećeš niti dobiti spas, jer to je slučaj takav i tvoj? Časni poslanik je stavio glavu ruku na glavu i rekao: da, tako je, to je tako. Ovo je izraz potpune pokornosti časnog poslanika, što privlači Allahovu milost i opskrbu. Mi smo to doživjeli mnogo puta i vidjeli smo mnogo puta da kad god stanje pokornosti i skromnosti postigne svoj vrhunac, onda naša duša počinje da se topi na Allahovom pragu i ide od onom Bogu koji daje sve, i tu je svjetlo koje dolazi iznad i izgleda kao da kroz česmu stiže čista voda do nekog mjesta. Dakle, stanje časnog poslanika koje vidimo pokazivanje njegove skromnosti i poniznosti, to koje je on pokazao, to pokazuje da časni poslanik bio potpomognut uzvišenim duhom i on je bio osvjetljen upravo kako je časni poslanik praktično pokazao da njegov krug njegovog svjetla i blagoslova i dobrotvornosti je tako krug taj velik da do kraja vremena možemo vidjeti manifestaciju toga. Tako u ovo vrijeme kakav god blagoslov i blagoslov Allahu se spušta, to je zbog pokornosti časnom poslaniku, i to se postiže kroz poslušnost časnom poslaniku i pokornost časnom poslaniku. Ja kažem da niko ne može pokazati nikakvu vrlinu, niti kakvu dobru stvar, niti primiti blagoslov Allaha dželešanuhu, jer svi ovi blagoslovi i znanje ne mogu se postići koji se postižu poslije potpunog spasa i čistoće, ne mogu se postići ukoliko osoba nije potpuno izgubljena u ljubavi prema Allahu. I ovo je dokaz toga je časni Kur'an koji kaže u prevodu: ako hoćete da imate Allahovu ljubav, ako hoćete da vas Allah voli, onda slijedite mene, onda ćete steći Allahovu ljubav. Tako je Allah rekao poslaniku da kaže ljudima. Onda časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i časni Kur'an, svrha slanja oba dvije ove stvari. Hazret običan Mesija alejhi selam kaže, ja sam to mnogo puta spomenuo, međutim uvijek je korisno da to spomenimo i ja to želim kazati ponovo, da kada Allah pošalje svog poslanika i konačno je on poslao časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem radi upute čovječanstva i također objavi časni Kur'an, šta je bila svrha toga? Sve što je učinjeno, urađeno, ima svrha tome, postoji svrha. U objavi časnog Kur'ana i u slanju časnog poslanika, da neko kaže da nije bilo svrhe, tome potpuno je glupavo i bez ikakvog poštovanja. Jer Bože sačuva bilo što je beskorisno, to je pripisano u tom slučaju da Allah dželešanu. Međutim, činjenica je da je on čist i njegova slava i njegov ugled su visoki. Zato zapamtite da svrha u slanju knjige i dolasku časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu je želio da Allah dželešanu pokaže primjer velike Allahove dobrotvornosti i kaže, i slično tome Allah dželešanu je spomenuo časnom Kur'anu Hudal lil muttaqin. Ovo su tako plemeniti ciljevi koji su jedinstveni i bez premca. Onda u pogledu visokog položaja časnog Kur'ana Allah dželešanu kaže, sve ljepote drugih knjiga su stavljene zajedno u njemu. On nije kao priča, nego je sve stavljeno zajedno za vjernike da postupaju u skladu s tim potome. On kaže, Allah dželešanu želi
da kako su razne odličnosti bile kod raznih poslanika, one budu stavljene zajedno u časnom poslaniku, slično tome, sve ljepote i odlike koji su bile tamo u raznim knjigama, one su stavljene zajedno u časni Koran. Slično tome, sve izvanrednosti ljudi prije toga stavljene su među sedmenike časnog poslanika. Allah dželešanu želi da mi to iznađemo, da ne zaboravimo ove stvari. Da kako želi da nam dadne ove izvanrednosti, u skladu s tim on nam je dao sposobnost, kapacitet i mogućnosti. Da mogućnost i sposobnost nije data u skladu s tim, kako onda bi mi mogli postići te izvanrednosti, kao su spomenuto. Primjer toga je da isto kao da osoba, kao da neko pozove ljude, razne ljude, i u skladu sa brojem ljudi da pripremi hranu i u skladu s tim također da bude mjesto dovoljno veliko za sve te ljude da jedu. Ne da recimo pozove 1000 ljudi, a samo bude mala soba za sjedenje pripremljena. Da samo bude spremna mala soba da svi ljudi sjednu tamo. Ne, zapravo Allah će povesti brigu o svim ovim zahtjevima i mjesto će biti obezbeđeno u skladu s tim. U skladu s tim što je Allah poslao. Časni Koran je kao hrana čovječanstvu i cijeli svijet je, to je za cijeli svijet. Cijeli svijet je pozvan na taj objed, na tu hranu. A mjesto koje je Allah stvorio, to je čovjekova mogućnost i sposobnost koje je Allah ljudima dao. I to je mjesto ljudima za ljude da sjedne kao u sobi. Dakle, za bilo koga da kaže da ne može da postupa u skladu s određenim naredbama, potpuno je lažno i netačno. Allah je dao sposobnost ljudima da mogu postupati u skladu s ovim naredbama. I ove sposobnosti su date onim ljudima koji su među sedbenicima časnog poslanika s.a.v. U istinskim muslimanima su date ove sposobnosti. Onima koji čisto su utemeljeni u svojoj vjeri, Allah im je dao ove blagoslove. Zato bez ove sposobnosti ne možete obaviti nikakav zadatak. I on kaže, ako magarac protiv psa ili bilo koje druge, ako predstavite učenje časnog Korana ovim bilo kojim životinjama, oni nemaju sposobnosti da postupaju skladu s ovim učenjima. Međutim, Allah dželešanu je nama dao takve sposobnosti da mi možemo se okoristiti iz učenja časnog Korana. Ako osoba ne smatra sebe da je kao životinja i smatra da nema mogućnosti da razumije ili postupa prema časnom Koranu, međutim, Allah dželešanu jeste dao istinskim muslimanima i da ih koristimo dužnost istinskih vjernika da postupamo u skladu učenja časnog Korana. Jer ponašanjem, vladanjem muslimana, da znaju šta su ove stvari i kako i treba da imaju puno poštovanja prema našem poslaniku, obično se je spomenuo ove stvari i kaže u ovo doba najveći ibadet. Šta je najveći ibadet u ovo doba? On je rekao za muslimana je neophodno da u teške situacije u koje je islam stavljen i u kušnji s ciljem da uklonimo ove kušnje, svaki musliman treba da uzme učešće u tome. Sve ovi poroci i loše stvari koje su raširene, sve ove stvari trebaju biti raspršene znanjem, sposobnostima koje sa ujedinjenim naporima treba da uklonimo ove stvari. Ako neko dobije zadovoljstvo i udobnost u ovom životu, šta on zapravo dobiva? Zapravo treba dobijete nagradu drugog svijeta koja je beskonačna, koji je Allah dželešanu rekao treba da bude takva uznemirena, uskomešanost u srcu za Allahovu jedinstvenost, kao je Allah naredio. Kako možete naći ljude, takve ljude? Na časnog poslanika su bacali svaku vrstu nečistoća i prljavog jezika i sve. Nije bilo nikoga da ustane. I on nije zaustavljao ljude da prestanu koristiti takav jezik. I nevjernici su stalno zavodili ljude. Zato vjerujte da će sigurno ta osoba će biti vrlo oštro pitana na drugom svijetu. Sve sposobnosti koje imate, religiju koju imate, potrošite svoje energije i sposobnosti na način da
da spasite ljude iz ove kušnje, kao što je spomenuto u hadisu. Ako ne ubijete Dajjala Antikrista, on će biti ubijen na kraju. Međutim, od 13. stoljeća su ove stvari započele i on spominje da sve što postigne određenu tačku bude i dokrajčeno. Odgovornost je tužnost muslimana da koliko god mogu trebaju biti u stanju da pokazuju uputu i svjetlo. S ciljem da pokažemo svjetlo i uputu, kao što sam ranije rekao, Allah dželešanuhu je poslao obećanog Mesiju alejhi selam u ovo doba i mi smo vrlo sretni da smo došli u njegovu zavid bajat i postali smo zajednica. Sada je naša dužnost i odgovornost da dalje nastavimo ovu misiju. Pozivajući se na jednu od njegovih svojih objava, obećan Mesija alejhi selam kaže, i ovo je objava: Salli ala Muhammedin ve ali Muhammedin sejidi vudi Adema ve hatamu nebijin. Znači, prizivajte blagoslov, znači učite salavata na časnog poslanika koji je vođa svih ljudi i on je hatamul enbija i sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je ukazivanje na činjenice. On kaže da sve izvanrednosti i sve superiornosti su zbog njega i rezultat su ljubavi te osobe. Subhanallah, on je poglavica ovog svemira i kako on uživa visoki položaj, da onaj koji njega voli postaje Allahov miljenik i onaj koji služi put časnog poslanika postaje vođa ljudi. Ima jedna perzijska strofa koju on ovdje napisao. Huzur sada navodi te persijske strofe. U njima on kaže, obećam se, kaže, niko nije kao moj voljeni i sunce i mjesec se ne mogu nadmetati s njim. On ima lice koje ima sjaj i slavu. Ko ima takvu slavu i sjaj? Ističući ove stvari o salavatu, s kojom namjerom treba da učimo salavatu, obećam se nam kaže, salavat treba da učimo sa takvim razmišljanjem da Allah dželešanu sa svim svojim blagoslovima, sve svoje blagoslove dadne časnom poslaniku i da spusti na njega sve svoje blagoslove i da bude glavni izvor svih blagoslova za cijeli svijet. I njegova izvanrednost i njegova ljepota trebaju biti otkriveni ljudima. Tako da ovu dovu iskreno učimo, dakle, salavate, baš kao što kad imate vlastite nevolje i probleme, tako kako učite dove. Tako da salavat treba učiti na isti način. O položaju časnog poslanika kao osobi treba učiti i treba, kao što osoba koja je uznemirena, tako treba da molimo, da učimo salavat časnog poslanika i dakle, ne smije biti nikakvog ličnog elementa u tome. Na takav način trebamo učiti salavate časnom poslaniku. I ništa ne treba da čuvate za sebe, da ćete dobiti neku nagradu ili položaj. Vaša svrha čisto mora biti da svi blagoslovi časnog poslanika sallallahu i blagoslovi budu na časnog poslanika i da njegova slava sija i u ovom životu i na drugom. Da ne šta god mogu, da neka kažu šta god hoće i kako hoće da nazovu i kakve god optužbe iznose, neka iznose. U našim srcima je ljubav prema časnom poslaniku i više nego bilo ko drugi. Mi imamo puno shvatanje da je on Hatemun Nebin i ovo je sve što je nama dao obećan Mesija alejhi selam, da Allah dželešanu učini da tako bude, da svi napadi neprijatelja i svaka nepravda počinjena, da poslije toga mi postanemo još snažniji i stroži u svojoj vjeri i sa većim uvjerenjem i da učimo salavate na časnog poslanika sallallahu više nego ikada prije. Tako da muslimani
u potpunosti razumiju položaj časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da dođu na pravi put i da šire prelijepo učenje islama širom svijeta. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.